kako danas međusobno potpisujemo dokumente. Ako vam netko, nazovimo ga Ivan, treba potpisati neki dokument, vjerojatno ćete mu ga poslati mailom. Vama to i nije neki problem, no Ivan će dokument morati odštampati, potpisati, skenirati, učitati sken i poslati natrag mailom. I nakon cijele ove zemlje, Ivan nije postigao ništa. Zašto? Zato što samim činom skeniranja potpis na dokumentu postaje pravno bezvrijedan. Nijedan grafolog na sudu neće priznati skenirani potpis ako nema originala. Ako vam je valjanost potpisa važna, nema druge nego zamoliti Ivana da vam potpisani original pošalje natrag starom dobrom poštom. Ivanova poštanska pošiljka do vas putuje 2 radna dana i eto, vas baš nije bilo u uredu kad je poštar donio pošiljku. E sad trebate na poštu da biste fizički preuzeli pošiljku. Pošaljite dokument putem sign usluge dostupne na Identium Now portalu. Mi ćemo se pobrinuti da zakonski valjano udaljeno identificiramo Ivana, te da se Ivan elektronički potpiše na vaš dokument potpisom koji je valjan pred svakim sudom Europske unije. Na Identium Now portalu učitajte PDF bilo kojeg dokumenta i unesite Ivanove kontakt podatke. A natrag dobivate PDF sa zakonski valjanim i vjerodostojnim Ivanovim elektroničkim potpisom. Registrirajte se na Identium Now i besplatno isprobajte uslugu Sign. Identium, sigurna digitalna transformacija vaše tvrtke.